لا ترهب محتلا أبدا أشجعهم يخشى الفروجا فاللوجة صارت لي أملا هملوجا أختا لجنين المخدوجا. Jesus actualiza hadis koji bilježi imam Muslim u svome sahihu i bilježi imam Nesai u svome sunanu, mi ćemo ga sad malo prokomentarisati. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam između ostalog rekao, mi ćemo prokomentarisati sad ovaj hadis. Ovaj rivajet je kod imama Nesai, kaže inne asdaqal hadithi kitabullah wa ahsana al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kaže najbolji govor jeste govor Allaha jalla shanu, asdaq, najistinitiji. A prošli puta i pretprošli smo govorili o tome kako je narod uzeo Allahovu knjigu kao najneistinitiji govor. Wa khairul wa ahsan al hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a najbolja kaže uputa uputa Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ova rivajet je kod imama Nesaije. Kod imama Muslima nam dolazi isti ovaj rivajet, samo ima wa khairal huda huda Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, a najbolja isto također uputa uputa Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha, a najgore stvari u vjeri su šta? One koje se uvedu, a nije to poslanik sallallahu alaihi wasallam praktikovao. Wa kullu muhdathatin bid'a, a svaka takva stvar s kojom je došao poslanik sallallahu alaihi wasallam jeste novotarija. Wa kullu bid'atin dalale, a svaka ta novotarija vodi u zabludu. A u rivajetu kod imama Nesaima dodata kaže wa kulle balaletin fin nari, a svaka zabluda vodi ka ili u vatru. Ovo može se polemisati, pa kažu ima lijepa, ima ružna, ima loša, ima notarija. Ne se. Međutim, bilježi Lalekaj u svome dijelu Šerul i'tiqadi ahli sunnati vel džemaati, bilježi Ibn Babta u svome dijelu onaj, i bilježi između ostaloga Muhammed ibn Nasr al-Mervazi u sunne. Gdje kaže između ostaloga Abdullah ibn Omer, ovaj rivajet je potpuno vjerodostojan, takvim ga cijenio šejh Albani i ostali. Gdje kaže alo, onaj Abdullah ibn Omer, kullu bid'atin dalale, svaka kaže stvar koja se uvede u vjeri, a nije radio kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je zabluda. Zabluda. Wa in ra'aha an-nasu hasana, pa makar je kaže ljudi smatrali kakvom? Lijepo. Vi ćete čuti, kažu, ima lijepa i ima, kaže, ružna novotarija. Mi, kaže, praktikujemo lijepe novotarije. Ali je dokinuto, braćo, i ovo prerezano u osnovi. Međutim, ovaj rivajet ćete teško naći. Ali smo sad spomenuli, bilježi ga Lalekaju, Šerul Rasuli Etiqadi, bilježi ga Muhammed ibn Nasr al-Mervazi, između ostalog. Sa vjerodostojnim lancem prenosila se da je Abdullah ibn Omer, Allah, ashab Allahov poslanika, s.a.v. rekao, kullu bid'atin kullu bid'atin dalale, svaka kaže novotarija je zabluda. Wa in ra'aha an-nasu hasana, pa makar je kaže ljudi smatrali šta lijepom. Što znači sve što rade u vjeri što nema svoje osnove, makar bilo lijepo, ljudi to lijepo prikazivali, jeste ipak zabluda. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة.